Uredba po kojoj se deca sa autizmom moći da izlaze napolje u bilo koje vreme tokom zabrane kretanja bit će u narednim danima proširena i na sve osobe sa smetnjama u razvoju. Uredba se neće odnositi samo na decu, već i na starije osobe sa autizmom ili smetnjama u razvoju. Za njihovo kretanje neće biti potrebna nikakva posebna dozvola, a izlasci neće biti vremenski ograničeni, potvrđeno je Blicu. Jedino ograničenje je da se mogu kretati do 200 metara od adrese stanovanja i u pratnji samo jednog pratioca. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio sinoć da je odluka koja je saopštena tokom jučerašnje redovne konferencije za štampu da će deca sa autizmom moći da izlaze napolje od 18 do 20 časova promenjena. Deca sa autizmom moći će da izlaze u šetnju u bilo koje vreme. Isprva je doneta odluka da mogu da izlaze s roditeljima od 18 do 20 časova, ali po novoj odluci mogu da izlaze kada god hoće, naravno uz sve mere opreza o kojima će roditelji voditi računa, rekao je sinoć predsjednik Srbije Aleksandar Vučić.